Prva faza građevinskih radova na atletskom stadionu u Novom Pazaru počela je danas. Rok za izgradnju je 75 radnih dana, a posao izvodi konzorcijum na čelu s novopazarskim preduzećem Dacić Prom. Gradski urbanista Elvir Hamidović rekao je da ova faza obuhvata parterni deo, izgradnju staze i zaletišta za skakačke i bacačke discipline i jednog dela tribina. To je jedan, znači, od niza projekata koji smo mi planirali i koji smo obećali građanima Novog Pazara da će biti izvedeni. Inače, se tiče roka izvođenja radova, on je 75 radnih dana i oni će početi danas, pa dokad nam vremenski uslovi budu dozvoljavali. Inače, također moram napomenuti da će, znači, izvesti samo prva faza radova, koja čime je predviđeno, znači, izgradnja samog parternog dela, odnosno samog terena, atletskog stadiona, atletske staze i prvih 40 metara tribine i potribinskog prostora. U samom potribinskom prostoru nalazi se, znači, sve pomoćne prostorije, kao i slačionice za sudije i same takmičare. Druga faza je predviđena da se radi u narednom periodu. Radove na objektu izvodiće konzorcijum koji predvodi novopazarska firma Dacić Prom, a u kojem se nalaze i ovdašnje preduzeća Elmir i HS Iskup Gradnja, kao i Feniks iz Beograda. Dacić Prom kao nosioc konzorcijuma firmi koje se nalaze u, koje su domaće firme, da kažem, iz grada Novog Pazara, dobio taj posao na jednom tenderu koji se odvijao na jedan transparentan i fair način, tako da sam sa zadovoljstvom prihvatio taj posao i nadam se da ćemo na vreme i kvalitetno da odradimo taj posao. Vrednost radova u ovoj fazi iznosi 82.900.000 dinara.